Zašto ovo treba da bude, kako kažu, dovište domovine Bosne i Hercegovine? Mnogi su govorili otkud baš u Gradačcu, mnogi su govorili, ne znam ja, i druge stvari i tako dalje. Ali molim vas, Gradačac je tu zaslužio da ovde dovište domovine napravi, jer ima prvu vitešku brigadu armije Republike Bosne i Hercegovine. Prvo što je bilo u Biberovom polju 9. juna 1994. godine, kada je rahmetli Alija Izetbegović došao pred postrojenu brigadu i kaže: čestitam vam na hrabrosti i ljudskom ponašanju. Znači, krvavo se borila ova naša brigada, ali je, pošto je imala i dosta ljudstva, i to je kako ljudstva, nisu činjeni ratni zločini i ona zaslužuje ovaj spomenik. Drugo što ovde koristim i trebam reći, da je zahvaljujući takvoj viteškoj brigadi Gradačac u svjetskim razmjerama imao je najmanje civilnih žrtava rata. Vi sada možete vidjeti u svijetu gdje se ratovi vode, posebno u islamskim zemljama, da za jedan dan bude više civilnih žrtava nego u Gradačcu za 4 godine. Zašto je to? Zato što smo bili jedno. Zato što je bila velika saradnja. Borac je mogao da bude dobar borac jer je imao porodicu u sigurnim rukama. Tu smo izvojevali tu pobjedu da bi se ovo moglo sada da itekako ispoštuje na ovim prostorima. Neko je postavljao pitanje, pa kako ste to tako uspjeli? Tu je to, zato što smo od početka bili na strani naroda. Uvijek smo išli narodu kao njegovi predstavnici i borili se za ono što narod hoće. To su ti rezultati. Od 6. aprila, kada je priznata Bosna i Hercegovina, kada je tad bila i agresija u Sarajevu što je bilo, 8. aprila je zbog toga proglašena neposredna ratna opasnost. 10. aprila formirano je ratno predsjedništvo Gradačca. 25. aprila postavljamo komandanta. 28. aprila komandant predlaže štab i 6 samostalnih četa koji su preteča 6 bataljuna. 7. bataljon je formiran prije na nekoliko dana kada je bio oklopni voz. 9. na 10. maj već su oružane borbe i to se smatra, utvrđeno je tako i na brigadi, da je tu početak rata u Gradačcu. 9. juna predstavnici SDA i hrvatskog naroda HDZ-a donose odluku o formiranju Muslimansko-hrvatskog vijeća odbrane. 13. juna to ratno predsjedništvo, da tako kažemo, ozakonjuje. Da bi odmah imali posle toga 18. juni veliko raketiranje Gradačca. 20. juna dolazi naredba o opštoj mobilizaciji svih snaga i sredstava. U međuvremenu, u isto vrijeme, smo mi stvarali ovu logističku bazu, jer moraš ti vojnika imati 15.000, ali ako nema logističke podrške, ne možete tu Bog zna šta postići. Tu smo to isto i uradili. Prema tome, moramo se sada, vjerujem da će i ovi govoriti, ovi naši predstavnici, moramo se to izboriti kroz radne aktivnosti Bošnjaka i drugih naroda i tako dalje, da ne dođe ono vrijeme kada roditelji sahranjuju svoju djecu. To je bolnije nego kad djeca sahranjuju svoje roditelje. Hvala.